Pa kaže mu Kesir, Alija ibn Talha je rekao, navodeći, odnosno pozivajući se na Ibn Abasa, rekao da riječi la tuqaddimu bejne jede ilahi wa rasuli znače, ne istupajte ispred Allaha i njegovog poslanika, da to znači, nemojte govoriti ništa što se kosi sa Kur'anom i Sunnetom. Ne govorite, nemojte pričati ništa što se kosi sa Kur'anom i Sunnetom. Pogledajte danas karijere, karijere ljudi koji su u parlamentima i karijere čitave onih koji ih u tome brane i opravdavaju, i ne samo da ih opravdavaju, već zagovaraju da su oni u pravu i da ih treba pomoći i da njih treba glasati. Kaže Ibn Kathir, poenta u tome da je Muaz na zadnje mjesto stavio svoj sud, svoje promišljanje, a da je svoje mišljenje dao prednost nad Kur'anom. Muaz ibn Džebel, ljudi, Muaz ibn Džebel, najbolji poznavalac halala i harama u umetu Rasulullaha sallallahu alaihi sallam, Muaz ibn Džebel, kaže da je svome mišljenju dao prednost nad Kur'anom i Sunnetom, bio bi on od onih koji istupaju ispred Allaha i njegovog vjerovjesnika sallallahu alaihi sallam. Ibn Kathir kaže. I kaže da je Ali ibn Talha prenio od Ibn Abasa da riječi la tuqaddimu bejne jede ilahi wa rasuli znače, nemojte govoriti ništa što se kosi sa Kur'anom i Sunnetom. Nemojte govoriti ništa što se kosi sa Kur'anom i Sunnetom. Govoriti, a ne stavove imati, a ne mišljenja iznositi, a ne teorije zagovarati, a ne čitav životni vijek, čitav životni princip, čitav životni program ljudima nuditi. Programe, ustave, sisteme, amandmane, nacrte zakona, zakonike koji su totalno suprotni, kose se, pokušavaju da sruše Allahovo zakonodavstvo. Fetakullahe, bojte se Allaha, kaže Ibn Abbas, rekao, bojte se Allaha u onome što vam je naređeno. Inna Allahe semiu alim, uistinu Allah sve čuje, odnosno čuje vaše riječi, čuje vaše glasove, on sve zna, to je znaš vaše nijete. Inna Allahe semiu, Allah čuje, to jest vaše glasove, ono što govorite, alim, a i sve zna, to jest vaše nijete. Subhanallah, nijete. Dakle, ovdje je jasna argumentacija, dakle, da se može i tekako, da se može i tekako općenitost ovoga ajeta spustiti, njegovo razumijevanje spustiti na one koji danas, i ne samo danas, već desetljećima unazad, zavijaju ovaj ummet i njegove sinove i potomke ovoga ummeta, potomke muvehida, zavijaju u crno.